Minutom ćutanja za nedavno preminulog direktora Ekonomsko-trgovinske škole Ermedina Durana počela je sednica Skupštine opštine Prijepolje. Na predložene 4 tačke dnevnog reda stigle su još 3 dopune, a usvojena samo jedna koja se tiče prvog rebalansa budžeta u ovoj godini. Predlog opštinskog veća je da se rebalansom prvo namire budžetski korisnici koji nemaju novca za osnovno funkcionisanje. Pre svega radi se o školama kojima nedostaje 16 miliona za energente. Javnom komunalnom preduzeću Lim neophodno je da se kupi mašina za čišćenje snega, a Domu kulture da se prebaci novac za troškove struje. Izgradnja vodovoda Mioska i prva faza radova u Purića potoku također su pomenuti kao razlog rebalansa. Većina problema je nastala usled poskupljenja energenata i struje, a na ovaj način će se prevazići. Sa stavki budžetskih korisnika koji neće imati vremena da potroše opredeljena sredstva, bit će prebačena onima kojima su urgentno potrebna. Na predlog predsjednika Skupštine Izudina Šantića o ovoj tački raspravljaće se u ponedeljak, dokada će odbornici imati vremena da se upoznaju sa rebalansom i dostave amandmane. Za odbornika Zulkefila Sadovića kratak rok za amandmane i upoznavanje sa materijalom ukazuje da vlast želi nešto da sakrije i postavio je pitanje, ako on podnese amandmane na početku sednice, ko će uopšte stići da ih pročita. Predlozi za dopunu dnevnog reda odbornika Olivera Mrdakovića i Rahima Rovčanina da se raspravlja o ekonomskoj situaciji u Prijepolju, ostvarenju i realizaciji budžeta u ovoj godini, nisu prihvaćeni. Usledila je rasprava kako će izgledati novo Prijepolje na levoj obali Lima, konkretizovano u okviru predloga izmene i dopune plana detaljne regulacije Šehovića polja, multifunkcionalni prostor. Za predsjednika opštine Vladimira Babića, usvajanjem izmena plana koji je usvojen još 2018. godine, Prijepolje dobija nove obrise na koje čeka pola veka. Zainteresovani da ulažu u ovaj deo Prijepolja već ima, a prvi ozbiljan investitor koji bi trebalo da dođe je trgovinski lanac Lidl. Firma Bitovex iz Prijepolja, od koje je potekla inicijativa za izmenu plana koju je sama finansirala, ima nameru da svoje dve parcele u Šehovića polju proda Lidlu. Šta tačno podrazumevaju izmene i dopune, objasnio je Lazar Mandić, odgovorni planer iz javnog preduzeća Urbanizam Kragujevac. Ono što podrazumevaju izmene je da se ukine saobraćajnica predviđena da prolazi kroz sredinu ove dve parcele, a da se širina druge, koja se nalazi uz magistralu, smanji. Time će se smanjiti i broj parking mjesta predviđenih prvobitnim planom, ali će se kompenzovati parking mjestima u okviru Lidla. Pojedini odbornici opozicije izrazili su zabrinutost šta će biti sa lokalnim marketima dolaskom ovog velikog trgovinskog lanca. Profit od potrošačkog kolača koji će tada jesti neće biti ukusan svima, jedni će hteti još, ali će Lidl uzeti glavni deo. Ekonomski princip je jasan, na tržištu vlada sistem ponude i potražnje, čulo se sa skupštinske govornice, i da je zdrava konkurencija neophodna. Odgovorni iz Odeljenja za urbanizam iz Prijepolja nisu izašli za skupštinsku govornicu da pojasne izmene i dopune plana, što je za odbornika Esada Hodžića bilo neophodno, kako bi se izbegla paušalna tumačenja. Pojašnjenje je dao predsjednik Skupštine Izudin Šantić, ističući da sve ide u dobrom smeru, projektno-tehnička dokumentacija za dve saobraćajnice je u završnoj fazi i da je njihova ukupna procenjena vrednost 210 miliona dinara. Sve neophodne dozvole su pribavljene i već na proleće bi trebalo da se počne sa radovima. Pored rebalansa budžeta, za ponedeljak su ostavljene i rasprave o još dve tačke dnevnog reda: utrošak sredstava za pružanje zdravstvene zaštite i izveštaj o poslovanju regionalne sanitarne deponije Banjica u prošloj godini.